Ove godine grad Novi Sad izdvojio je 160 miliona dinara za pomoć osobama u samozapošljavanju. Uskoro se završava i posljednji konkurs. Za mjesec dana ugovor o subvenciji potpisat će 50 Novosađana. Za narednu godinu planiramo i ono što u nekim razgovorima i sa gradonačelnikom jeste da razmišljamo da povećavamo sredstva za samozapošljavanje, to jest pre svega samozapošljavanje žena i da povećavamo i broj žena koje će dobiti sredstva i da povećavamo i maksimalne iznose, pojedinačne iznose. Kažem, i to je neki sastavni deo budžeta, o tome će se razgovarati, ali takvi su nam planovi. Gradska uprava za privredu ove godine pojačala je i podršku preduzetnicima. Posljednji konkurs za nabavku opreme i mašina za mala i mikro preduzeća izazvao je veliko interesovanje. Pre svega se trudimo da kao Gradska uprava za privredu i grad Novi Sad, pre svega da se fokusiramo na mala preduzeća, na mikro, na preduzetnike, jer nažalost oni su malo prepoznati u merama nekih viših nivoa vlasti i mi se trudimo kao lokalna samouprava da pomognemo lokalnu privredu, što je ono od nas od krucijalnog značaja. Ukupno 10 miliona dinara subvencija za žensko preduzetništvo raspoređeno je na osnovu nedavno zaključenog konkursa. Bilo je 90 prijavljenih, a pravo na podsticaje od po 200.000 dinara ostvarilo je 50 žena koje su imale odgovarajuće aplikacije za početak biznisa.